Novo preduzeće za upravljanje morskim dobrom mora uspostaviti ravnotežu između prihoda i ulaganja u primorskim opštinama, jer ona gotovo da i ne postoji, posebno kada je Ulcinj u pitanju. Rezultati istraživanja koje su sprovele lokalne NVO u saradnji sa Mansom pokazuju da su prihodi 15 puta veći od ulaganja. Suzana Ganić. Morsko dobro prihodovalo iz Ulcinja u 2017. i 2018. godini blizu 3 miliona eura, a investiralo je oko 200 hiljada eura. To je praksa koja se mora mijenjati, poručili su iz Ulcinja. Naša analiza je pokazala da tokom 2017. godine ulaganja, investicijona ulaganja morskog dobra na teritoriji opštine Ulcinj su bila 11 puta manja u odnosu na prihode koje je ubirala sa ove teritorije, a u 2018. čak 15 puta manja. Zakon nalaže da se sredstva koja su prikupljena sa te teritorije moraju upravo tu uložiti. Ako se zna da je jako malo uloženo u čitavom ovom periodu, znači od 92. godine, onda je jedan od razloga za ustajanje Ulcinja upravo male investicije na ovom prostoru. Da je odnos morskog dobra prema Ulcinju nekorektan, smatraju i u lokalnoj samoupravi. Mislim da je problem komunikacije lokalnih samouprava i morskog dobra mnogo kompleksniji nego što se iznosi kroz financijske činjenice ili njihova direktna ulaganja. Iz civilnog sektora ukazuju i da je zastupljena netransparentna i nekonkurentna procedura kroz javne nabavke. Postoji tendencija da veće investicije se dijele na manje investicije kako bi se izbjegla procedure otvorenih tendera, otvorenih javnih nabavki. Iz Ulcinja poručuju da bi se trebao izmijeniti pravilnik o nabavkama male vrijednosti koji morskom dobru omogućava favorizovanje ponuđača kao i direktnu pogodbu za određene nabavke, čime se diskriminišu ostali potencijalni ponuđači.